Ekspert za balkanska pitanja Bodo Weber očekuje da Evropska unija da doprinos kako bi kohabitacija vlasti u Crnoj Gori funkcionisala što bolje. Već uključenost Brisela očekuje ako dođe do komplikovanja političke situacije, a pred novom vladom su, kaže, veoma značajni zadaci, pogotovo na polju vladavine prava. Da ste imali u Crnoj Gori jednu vlast koja jeste bila naša, evropska u smislu da otvoreno i deklarisano posvećenost evropskoj EU integraciji, ali po vrednostnom sustavu i političkom sustavu, odnos prema pogotovo vladavini pravi u isto vreme nije bilo našo. Tako da zbog te nove dinamike, da zaključim, verujem da će ta nova pažnja Brisela prema Crnoj Gori trajati i u ovoj godini. Weber smatra da bi region Zapadnog Balkana mogao profitirati od promjene vlasti u Sjedinjenim Državama, s obzirom na to da, kako kaže novi predsjednik Joe Biden, dobro poznaje situaciju u regionu. Jedan pozitivan razvoj svakako ćemo imati, to jeste, ja očekujem ponovo uspostavljanje tjesne transatlantske važne saradnje na Zapadnom Balkanu posle dolaska na vlasti 20. januara ovog mjeseca Bidenove administracije u Washingtonu. Weber od predsjedavanja Portugala očekuje da u narednih 6 mjeseci omogući viznu liberalizaciju za Kosovo, kao i rešavanje spora između Sjeverne Makedonije i Bugarske. Aleksandar Babić, Prva televizija.